Na tradicionalnom 16. po redu Etno sajmu hrane i pića, koji se održava od 24. do 27. novembra na Beogradskom sajmu, učestvuje i gradska opština Mladenovac. Mladenovac na ovogodišnjem sajmu predstavlja 16 proizvođača koji su prikazali svoje tradicionalne proizvode. Prema rečima izlagača, Beogradski sajam hrane i pića je odlična prilika da promovišu svoje proizvode, karakteristične za kraj koji predstavljaju. Beogradskom etno sajmu hrane i pića prisustvovali su i predstavnici Poljoprivredno-savjetodavne stručne službe, koji su, kako kažu, uvek na raspolaganju poljoprivrednim proizvođačima u pružanju savjeta i pomoći pri apliciranju za subvencije grada Beograda. Kada je reč o podsticajima grada Beograda za poljoprivredne proizvođače, predsednica Skupštine gradske opštine Mladenovac je ovom prilikom podsetila da je opština Mladenovac prva po dobijenim sredstvima u iznosu od 67 miliona dinara. Gradska opština Mladenovac će se i narednih godina predstavljati na sajmovima poput Beogradskog etno sajma hrane i pića, jer je to odličan način da se afirmišu tradicionalni proizvodi izlagača iz ove opštine, koji bi mogli da postanu i nezaobilazni deo turističke ponude.